U toku je nastavak redovne sjednice VSTV-a na kojoj se raspravlja o imenovanjima glavnog tužioca kantonalnog tužilaštva u Tuzli i tužilaštva Unsko-sanskog kantona, a trebao bi da bude imenovani tužilac državnog tužilaštva. Stigao je i prijedlog za formiranje komisije za obavljanje razgovora sa kandidatima za pozicije sudija Ustavnog suda Federacije BiH. Sjednicu prati naša reporterka Tijana Kecman. Tijana, kako protiče zasjedanje? U toku je predstavljanje kandidata za glavnog tužioca Unsko-sanskog kantona. Na samom početku moram reći da se sjednica Visokog sudskog i tužilačkog savjeta u jednom trenutku poprilično zahuktala. I to kada je bilo u pitanju imenovanje kandidata za glavnog tužioca Tuzlanskog kantona. Oko 14 časova sjednica je čak bila i zatvorena za javnost, i to kada su kandidati za ovu funkciju predstavili svoje programe. Predsjednik VSTS-a Vilan Tegeltija izjavio je da je sjednica zatvorena radi zaštite integriteta kako samog VSTS-a, tako i kandidata. Kandidati su Dražena Pejanović i Tomislav Ljubić, koji je aktuelni glavni tužilac Tuzlanskog kantona. Mogli smo čuti dok je sjednica bila otvorena da većina članova VSTS-a misli da je Ljubić možda i bolji kandidat, da ima više iskustva, ali da postoje, kako smo čuli od pojedinih, neki razlozi zbog koga mu ne mogu dati podršku. Nakon pauze od jednog sata nastavljeno je zasjedanje, dakle predstavljanjem kandidata za glavnog tužioca Unsko-sanskog kantona, ali barem do trenutka do kog smo mi bili u zgradi nije bilo saopšteno da li je Tuzlanski kanton dobio novog glavnog tužioca ili nije. Nakon što prođe ovaj proces imenovanja, trebalo bi da se raspravlja, odnosno da se razmatra i pismo koje je VSTS-u poslala delegacija Evropske unije, OSCE i ambasada Sjedinjenih Američkih Država, a u kome se ukazuje i na probleme u radu VSTS-a, uključujući sam ovaj proces imenovanja. Također, podsjetit ću i da je afera potkivanje i dalje aktuelna. Sudija Okružnog suda u Banja Luci Milan Blagojević uputio je disciplinsku prijavu Milanu Tegeltiji, predsjedniku VSTS-a, koju će, evo kako je nezvanično saznajemo, razmatrati kancelarija disciplinskog tužioca VSTS-a. Nastavljamo i dalje da pratimo sjednicu i više informacije donosimo u drugim informativnim emisijama. Studio.